Apoteka radi, ali u njoj skoro da i nema lijekova. Sadašnje rukovodstvo za ovakvo stanje optužuje bivšeg direktora Dušana Markovića, koji nam se javio SMS porukom i rekao da ne može pričati jer ima zdravstvene probleme. Nisu htjeli govoriti ni radnici. Zato je govorila sadašnja direktorica Radmila Špirić, koja je za ogromne dugove optužila bivšeg direktora Markovića. Pa ja mislim da je odgovoran bivši direktor, to jest Dušan Marković, koji nije vjerovatno vodio računa o tome kako posluje apoteka. Aktuelni upravni odbor nije ulazio u odgovornost, već su, kako kažu, nastojali pokrenuti apoteku, a u bivšem upravnom odboru kažu da nisu reagovali jer su dobijali lažne izvještaje o poslovanju koji su bili pozitivni. Mi nismo ulazili u to, mi smo pokušali da uradimo nešto, da apoteka počne da radi. Uvijek je bilo neka pozitivno, 1000, 2000. Hoćete reći da su to bili lažni izvještaje? Pa, najvjerojatnije su lažni kad sad ovo sagledam. Osnivač apoteke je opština Teslić i njima su, kažu, dostavljani lažni pozitivni izvještaji. Tvrde da su prevareni i da će pokrenuti reviziju poslovanja apoteke. Sve izvještaje koji su upućivane Skupštini od strane poslovodstva apoteke bili su pozitivni, što znači da se radi o jednoj prevari. Dok se ne ustanovi gdje je nestalo 2 miliona maraka, najteže će biti građanima, koji još uvijek ne znaju zašto su prazne police u najvećoj tesličkoj apoteci. Opština nema novaca za saniranje duga, a nakon revizije biće otvoren javni tender na kom će se ponuditi upravljanje apotekom, ali i za ostali dugovi, koji će novom apotekaru biti reprogramirani kroz neplaćanje poslovnog prostora.